Institut za informacione tehnologije objedinjuje više naučnih polja primjenom informacionih tehnologija u prirodno-matematičkim, tehničko-tehnološkim, medicinskim, biotehničkim i društvenim naukama. Naučno-istraživački rad instituta je orijentisan na osnovne i primjenjene istraživanja u oblasti tehnološkog razvoja i program transfera znanja i tehnologija i podsticanja primjene rezultata naučno-istraživačkog rada. Svi istraživači su angažovani na projektima Ministarstva za nauku i tehnologiju Republike Srbije, svi koji rade kod nas, prijavljamo se za razne međunarodne projekte. Trenutno smo u fazi akreditacije laboratorija za ispitivanje vina. Zašto je to važno? Zato što Šumadijski region ima preko 20 vinarija koje trenutno rade, tako da imamo želju da ispitujemo kvalitet vina Šumadije i šire. Pored toga planiramo da uskoro počnemo da radimo ispitivanje pesticida u voću koje se proizvodi opet u Šumadijskom regionu. Institut za informacione tehnologije nastojeće u narednom periodu da akredituje nove studijske programe koji će biti od velike važnosti kako za mlade naučnike, tako i za Kragujevački univerzitet. Veliki značaj instituta se ogleda pre svega u tome da je preko 50 mladih ljudi našlo svoje zapošljenje tu, da je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja prepoznalo da upravo u Kragujevcu napravi takav institut i kao što znate decenijama unazad nije napravljen novi institut u Srbiji. Ovo je zaista za nas veliki događaj, to je naša najmlađa članica univerziteta i veoma smo ponosni na to. Također želim da kažem da je Republički data centar koji se ovde nalazi u blizini veoma zainteresan za saradnju sa ovim institutom, također i informacije tehnologije kao jedan motor koji treba i dalje da bude razvoj ne samo univerziteta nego i cele Srbije. Svi podaci koji govore o prethodne dve godine na nivou ministarstva govore da je to jedna od institucija koja je za ove dve godine uradila ne neki linearni nego eksponencijalni rast u pogledu i broja zaposlenih i rezultata koji su postignuti i u tom smislu naravno da je ne samo zadatak, nego i obaveza ministarstva da ovakve inicijative i ovakve dobre pomake prati i ne samo da ih prati, nego da ih razvija. Povodom dvogodišnjice rada Instituta za informacione tehnologije Univerziteta u Kragujevcu, zaslužnim pojedincima i ustanovama koje su dale značajan doprinos u razvoju instituta, na svečanoj akademiji uručene su nagrade.